Sa početkom nove školske godine troškovi porodica koje imaju školsku decu počinju da rastu. Pored novih torbi, knjiga, svesaka i školskog pribora, roditelji dece koja putuju do svoje srednje škole imaju još jedan dodatni trošak, a to je mesečna karta za prevoz. I ove školske godine opština Šid raspisala je javni poziv za finansiranje troškova prevoza učenika srednjih škola kako bi pomogla ovim roditeljima da smanje svoje izdatke za kupovinu mesečne autobuske karte. U toku je javni poziv opštinske uprave opštine Šid za finansiranje troškova prevoza učenika srednjih škola sa teritorije opštine Šid u školskoj 22. i 23. godini. Pravo na finansiranje troškova u visini od 20% od cene mesečne karte imaju svi učenici koji putuju na teritoriji opštine Šid, kao i oni učenici koji putuju van teritorije opštine Šid, ali u slučaju da određena škola ne postoji ovde kod nas u Šidu. Pravo na finansiranje troškova u visini od 50% od cene mesečne karte imaju ona deca koja su korisnici dečijeg dodatka, socijalne pomoći ili pomoći u vidu tuđe nege, kao i deca sa smetnjama u razvoju. Svi roditelji učenika koji ispunjavaju uslove ostvarit će pravo na regresirani prevoz, a krajnji rok za podnošenje zahteva na ovom konkursu je sreda, 14. septembar.